Gradska uprava za zaštitu životne sredine raspisala je javni konkurs za izbor udruženja koje će realizovati programsku aktivnost pružanja podrške građanima za nabavku bicikla na teritoriji Novog Sada za 2022. godinu. Izabrano udruženje pripremit će javni poziv, otvoriti ga za građane i organizovati potpisivanje ugovora za dodjelu subvencija u iznosu od 10.000 dinara. Sugrađani koji ostvare ovo pravo imaće rok za kupovinu bicikla, nakon čega će im novac biti refundiran. Konkurs za izbor udruženja traje do 3. februara, a s obzirom na trajanje procedure prema iskustvu od prošle godine, javni poziv za građane mogao bi biti raspisan od marta. Subvencionisanjem kupovine bicikla grad pokušava da utiče na veću upotrebu ekološki prihvatljivijih vidova transporta, a za ovu namjenu u budžetu je pripremljeno 20 milijuna dinara za oko 1800 subvencija i za troškove udruženja koje će realizovati ovu aktivnost. Pravo na učešće na konkursu imaju registrovana udruženja građana iz Novog Sada koje se bave zaštitom životne sredine ili promocijom biciklizma.